Dobro večer, poštovani gledalci u vijestima TV1. Policajka u kojoj su danas pucali nepoznati napadači u Montružu u Parizu podlegla je povredama. Francuski Parizijen navodi da su policajci došli na uviđaj nakon saobraćajne nezgode kada su na njih zapucala dvojica napadača iz automatskih pušaka. Policajci su zadobili povrede opasne po život, a jedna osoba je uhapšena. U blizini džamije jednog restorana na istoku Francuske jutros je odjeknula eksplozija. Gradonačelnik grada Villefranche vjeruje da je slučaj povezan sa jučerašnjim napadom na redakciju Charlie Hebdo-a u Parizu, odnosno da je u pitanju neki vid odmazde. Policija intenzivno traga za dvojicom naoružanih muškaraca osumnjičenih za jučerašnji napad na satirični magazin Charlie Hebdo. Za sada je pronađen ukradeni automobil koji su koristili, a francuski mediji javljaju da se braća Kouachi nalaze u jednoj kući u gradiću Crépy-en-Valois, te da su okružena brojnim policijskim snagama. Mobilne veze u tom gradu su prekinute. Specijalna policija opkolila je gradić Crépy-en-Valois, sjeveroistočno od Pariza. Sumnjaju da su se tamo sakrili napadači, braća Said i Šerif Kouachi. Džihadističke zastave i molotovljevi kokteli pronađeni su u napuštenom automobilu kojeg su koristili napadači. Francuska policija je već objavila fotografije i identitet dvojice muškaraca kako bi ih građani mogli prepoznati. Treći osumnjičeni Hamid Murad sinoć se predao u policijskoj stanici 230 km sjeveroistočno od Pariza. Francuska je zbog napada proglasila najviši stupanj mjera protiv terorizma. Posebnom odlukom francuska vojska u punoj ratnoj spremi je počela sa zaštitom javnih zgrada, škola, bolnica, religijskih objekata te medijskih kuća. Francuski predsjednik je u televizijskom obraćanju javnosti pozvao na jedinstvo zemlje. Ovo je bio napad na slobodu. Moramo biti svoji. Inači, najbolje je oružje za jedinstvo. Ništa nas ne može rastaviti. Francuska je velika nacija i onda kad je pod pritiskom, mi smo zajedno jači od naših neprijatelja. Minuta šutnje za stradale u jučerašnjem napadu na list Charlie Hebdo je održana širom Francuske danas u popodnevnim satima. U Francuskoj je proglašena trodnevna žalost, a širom svijeta održani su protesti. Ovo je zaista previše. Jedan krajnje barbarski čin. To su bili nevini ljudi i mislim da je ovo neprihvatljivo. Kako je moguće ovo da se desi samo zbog priča o religiji? Mi smo svi ljudi, ovaj čin ne mogu razumjeti. Ovo je zaista previše. Jedan krajnje barbarski čin. To su bili nevini ljudi i mislim da je ovo neprihvatljivo. Francuski zvaničnici ranije su saopštili da je u jučerašnjem terorističkom napadu u Parizu život izgubilo 12 osoba, među kojima 4 karikaturista i 2 policajca. Teže su ranjene 4 osobe. Eksperti tvrde da se na snimcima jasno vidi da se radi o obučenim napadačima i da postoji bojazan da bi mogli izvesti nove napade. Ministri vanjskih poslova zemalja članica Europske unije raspravljat će na svom sljedećem sastanku 19. januara o borbi protiv terorizma nakon napada u Parizu. Francuska policija identifikovala je jednog od dvojice ubijenih policajaca. Upravo gledate ubistvo 42-godišnjeg Ahmeda Merabeta, policajca koji je bio u četvrti gdje se nalazi redakcija magazina. Upucan je iz neposredne blizine, usprkos tome što je navodno molio da ga napadači ne ubiju. Bio je sljedbenik islama, a drugi policajac navodno je bio zadužen za zaštitu ubijenog urednika. Njegov identitet nije otkriven. Svjetski lideri osudili su brutalno ubistvo u Parizu i napad na slobodu govora. Oni koji su bešćutno napali nevine civile bit će kažnjeni. Mi stojimo na raspolaganju francuskom narodu u ovim teškim trenucima. Želim da kažem da je ovo težak udarac za sve Evropljane. Morate znati da smo uz vas. Ovo je napad protiv svih vrijednosti slobode govora, slobode općenito i dostojanstva čovjeka. Ja znam da svako u Velikoj Britaniji će stati uz vladu Francuske i njen narod u ovom teškom trenutku. Mi ne smijemo dozvoliti da našu demokratiju i slobodu govora uništavaju teroristi. Napad radikalnih islamista nema granica. Ovo je međunarodni napad. Teroristi žele uništiti slobodu govora u našoj civilizaciji. Opšta je ocjena da se radi o osveti ekstremnih islamističkih grupa koje vjeruju upravo u to da su osvetili poslanika Muhameda zbog toga što je satirični magazin objavljivao njegove karikature koje se ocjenjuju uvredljivima za mnoge muslimane.
S druge strane, stav većine islamskih zemalja i većine muslimana u svijetu je ne u moje ime i ne u ime moje religije. Vlasti Afganistana i Pakistana, zemalja svakodnevno suočenih sa krvavim udarima Talibana, najoštrije osuđuju teroristički napad u Parizu. Ubistvo nezaštićenih ljudi i civila je teroristički akt mržnje. Nema opravdanja za takav akt. Upućujem izraze saučešća Francuzima za jučerašnji napad. Pakistan, koji je još uvijek u šoku zbog napada na školu u Pešavaru sredinom decembra u kome je ubijeno 150 osoba, osudio je brutalni teroristički napad u Parizu. Uvjereni smo da će međunarodna zajednica nastaviti čvrsto da se suprotstavlja terorizmu i da će odgovorne za teroristička djela izvesti pred sud. Reakcije na teroristički napad dolaze i iz vjerskih institucija. Islamsko vijeće u Francuskoj osudilo je napad te poručuje krajnje je vrijeme da muslimani Francuske i ostatka svijeta ustanu i dignu svoj glas protiv zla u svijetu. Odveć je vrijeme da muslimani počnu sami sebe zastupati. Ovo bi mogla biti opomena. Moramo govoriti i razumijevati situaciju. Vidite da će drugi za vas govoriti i vas predstavljati ako vi budete šutjeli. Istaknuti islamski učenjak Tarik Ramadan osudio je napad i istaknuo da se ne radi o osveti, već o izdaji religije i islamskih principa. Prije svega moramo osuditi ono što se dogodilo u Parizu. Čujemo da se to uradilo iz osvete, ali ovo je samo izdaja naše religije i naših principa i svega za što stojimo. Ovo je potpuno neprihvatljivo i upućujem svoje saučešće porodicama žrtava. Arapska liga i Univerzitet Al-Azhar, glavni autoritet sunitskog islama, osudili su teroristički napad na Charlie Hebdo, ističući da islam osuđuje svako nasilje. Pariz, London, Brisel, Berlin i brojni drugi gradovi poprište su masovnih okupljanja i osude jučerašnjeg terorističkog napada u francuskoj prijestolnici. Pariški trg Republike ispunilo je više od 15.000 demonstranata koji su sa olovkama i simboličnim pres karticama digli glas protiv krvavog napada na redakciju Charlie Hebdo-a. Slični skupovi održani su i u drugim francuskim gradovima. Belgijska i evropska prijestolnica Brisel također je bila poprište protestnog skupa protiv napada u Parizu u kojem je život izgubilo 12, a teže ranjeno 4 osobe. Blizu 1500 demonstranata okupilo se na Luksemburškom trgu ispred Europskog vijeća i osudilo napad i poslalo poruku solidarnosti sa žrtvama. Stotine demonstranata okupilo se i na Londonskom trgu i na sličan način poslalo poruke solidarnosti žrtvama i osude terorizma. Sličan skup zabilježen je i u njemačkom Berlinu, a u velikom broju zemalja, među kojima su i zemlje regiona, ispred zgrada francuske ambasade su zapaljene svijeće u znak osude terorizma i solidarnosti s francuskim bolom. U znak protesta protiv tragedije koja se dogodila u Francuskoj, građani Washingtona su se u večernjim satima po lokalnom vremenu okupili ispred muzeja posvećenom novinarstvu. Demonstranti su uzvikivali slogane podrške Francuzima i slobodi izražavanja. I građani Sarajeva odaju počast i pale svijeće ispred zgrade francuske ambasade, također osuđuju teroristički napad u Parizu. Francuske nacionalne zastave na jarbolima ispred zgrade ambasade spuštene su na pola koplja. Jer je Francuska zemlja tradicionalna zemlja koja omogućava da se u njoj može kritikovati apsolutno sve. Danas do duše je svugdje to moguće, ali u Francuskoj to bilo moguće i prije 200 godina. I zbog toga mislim da nije slučajno što je Francuska izabrana kao zemlja koja će biti model za jedan užasni simbolički napad. Ja mislim da svi trebamo ustati na noge i ne dozvoliti da nam se te vrijednosti oduzimaju. Ali ovo je možda i prilika da kažemo da jučerašnji dan treba da bude opomena svima nama, da budemo budni i da vidimo kako naći lijek za ovo bezumlje. Najveći problem od danas što svi upotrebljavaju istu floskulu terorizam, a on se dešava, ja mislim, puni 20 godina. Terorizam je bio u Bosni, terorizam je sad u islamskoj državi koji ubija, mi gledamo svaki dan. Mislim da države nisu spremni da se suprotstave terorizmu. Meni iznenađenje za Francusku, koja je znala da se ta redakcija prati više godina, da nisu obezbedili. Treće, pokazuje se da Evropska unija priča za sebe, ne vodi računa o svojim građanima, jer ovo je greška i Evropske unije. I treće, mislim da i organizacija jedinacija vodi
interes o perifernim stvarima, ne o terorizmu koji je iz dana u dan sve jače. Nakon ubistva 10 novinara i 2 policajca u Parizu, karikaturisti širom svijeta ujedinjeni su u odavanju počasti stradalim kolegama. Na društvenim mrežama i u novinama karikaturisti objavljuju svoje crteže kako bi izrazili žaljenje zbog zločina u Parizu. Građani Bosne i Hercegovine koji se nalaze u Parizu poštuju smjernice koje su sigurnosne službe Francuske izdale kako bi se spriječila veća katastrofa. Kretanje su sveli na minimum i trude se da izbjegnu velike gužve. Nadaju se da najnovija dešavanja neće izazvati seriju drugih incidenata. Milimir Kovačević je sarajevski fotograf. U Parizu živi od 95. godine. Jučerašnji događaj ga je posjetio na tenzije koje su Francuskom vladale u periodu njegovog dolaska u ovu zemlju. Poznaje veliki broj francuskih karikaturista. Sigurno da smo se sretali, imamo i zajedničkih prijatelja, vidio sam baš jučeri neki koji su komentarisali, koji su bili u redakciji, tako da sigurno da sam znao nekoga od njih. Mislim, neke po čuvenju, neke sam lično se srećao, bilo u kafanama ili na nekim izložbama. U Parizu je i Faruk Hadžibegić, fudbalski trener. Kaže, stanje je konfuzno, niko se ne osjeća sigurnim, no taj strah nije ličan. Dignuta je jedna, kako bi je nazvao, ona radnja što se prodaje kebab, dignuta je u zrak. Tako da zbog toga moglo bi se smatrati da će biti neke reakcije, ali nadam se da će pravedan i normalan razum pobijediti, da će to ostati samo na ovome i da će ljudi ipak rezonovati mnogo bolje. Ne bi to trebalo miješati sa vjerskim stvarima. Jer ipak atentat su napravili profesionalci. Naši sagovornici smatraju da će posljednji događaj biti dobar argument u rukama desnice, ali da neće promijeniti stav francuskog naroda o imigrantima, jer je ova nacija još uvijek simbol tolerancije. Gošća večerašnjeg dnevnika u 19 sati bit će francuska ambasadorica u našoj zemlji. Računari i hard diskovi koji su iz redakcije portala kliks.ba izuzeti tokom pretresa bit će vraćeni. Potvrđeno je to i Sarajevskog kantonalnog tužilaštva. Napominju da istraga ovim nije završena i da će se u narednom periodu preispitati način na koji je provedena naredba o pretresu Kliksa. Donesena je odluka da se ovo tužilaštvo neće žaliti na odluku van raspravnog vijeća Općinskog suda u Sarajevu. To ne znači da ovo tužilaštvo i dalje intenzivno ne radi na provođenju predistražnih radnji u pogledu načina na koji je provedena naredba o pretresu portala Kliks.ba. Draganu Lukaču, direktoru Federalne uprave policije, istekao je mandat, potvrđeno je na sjednici Vlade Federacije. Njegovu funkciju obavljaće njegov zamjenik do izbora novog direktora. Konkurs koji je do sada proveden za izbor direktora FUP-a je poništen jer u Vladi smatraju da joj je oduzeto pravo da između više kandidata izabere najboljeg za ovu poziciju. Tražili praktično nezavisnog odbora da poništi konkurs koji su oni proveli. Zbog činjenice da smo imali situaciju da je u vrijeme dok trajanja konkursa u stvari prestao da važi zakon o unutrašnjim poslovima, stupio na snagu novi zakon o unutrašnjim poslovima koji malo drugačije reguliše proces izbora direktora Federalne uprave policije. Savez za bolju budućnost inicirao je ukidanje takozvanog bijelog hljeba. Zakonski prijedlozi upućeni su u parlamentarne procedure na federalnom i državnom nivou. Radi se o inicijativama za brisanje članova državnog i federalnog zakona koji tretira oblast plata izabranih i imenovanih zvaničnika. Potez je ocjenjen ne samo neophodnim, nego i odgovornim u vremenu teške ekonomske situacije. Ukoliko bi se ova inicijativa usvojila, ostvarila bi se samo na državnom nivou potencijalne uštede od preko 6,5 miliona maraka, te više milijonske uštede na federalnom nivou, u svakom slučaju potencijalne uštede od oko 15 miliona maraka svake 4 godine i određene uštede u međuvremenu u slučaju onih funkcionera koji ranije odstupe sa funkcije. To bi se odnosilo i na kantone gdje također isti ovi subjekti imaju pravo na ostvarivanje na bijeli hljeb. Dakle, ne radi se samo o naknadama koje su neto iznosi, na sve ove naknade bi se uplaćivali bruto iznosi koji, dakle, iznose još na ovo sve neki 70% u vidu naknade za zdravstveno i penzijono osiguranje. Na današnji dan prije 22 godine ubijen je Hakija Turajlić, ratni potpredsjednik Vlade Republike Bosne i Hercegovine i prijeratni direktor Energoinvesta. Polaganjem cvijeća na njegov grob obilježena je godišnjica i ponovo ukazano na nužnost pronalaska ubice i njegovih nalogodavaca.